Ovogodišnju manifestaciju Vive Festival otvorio je istoimeni muzički orkestar. Svake godine ljubitelji mađarske muzike i čardaša mogu uživati u poznatim pesmama, ali i mnoštvu novih kompozicija. Ovoga puta takmičarski deo manifestacije je izostao zbog trenutne epidemijske situacije. Na ovogodišnjem Vive Festivalu su učestvovali pobednici prethodnih godina kao i višestruki učesnici. Preko 150 mladih je prošlo kroz naše kampove i koji su učestvovali na prethodnim manifestacijama, na prethodnim festivalima, i preko 200-250 novih mađarskih pesama i čardaša je nastalo. Povodom obeležavanja jubileja prisutnima se obratio i predsjednik opštine Kovačica Jaroslav Hrubik. Želio bih svima vama da čestitam na ovakvom velikom jubileju 25 godina ovog festivala i želio bih da kažem da opština Kovačica je uvijek održavala ovakve manifestacije i izdvajala značajna sredstva iz budžeta za organizovanje ovakvih manifestacija koje su jako značajne za očuvanje tradicije, ali i kulturnog identiteta naroda koji živi u našoj opštini. Festival Vive se održava u znak sećanja na meštanina Debeljače, poznatog kompozitora i tekstopisca Đulu Vitkaija. Pa današnja manifestacija je svakako značajna, da li se to organizovalo u matičnoj državi ili van države, svakako je nama, tek koji smo van matične države, jako važno. Veoma je važno negovanje maternjeg jezika i sačuvanje identiteta, tako i naši potomci će dalje moći da neguju i da pričaju na svom maternjem jeziku, a što je u današnjem slučaju bilo, i dalje da pevaju na mađarskom jeziku. Manifestacija gaji kulturnu tradiciju mađarskog naroda i podstiče kompozitore, tekstopisce da stvaraju tradicionalne mađarske pesme, istakla je Vera Kovač-Vitkaj, operska pevačica, snaja unuke kompozitora po kome je festival dobio ime. To je nešto fantastično, da jedan festival može da doživi 25 godina i to sa velikim uspehom, i dali su mnoge pevače, talente, otkriveni su talenti, mnogo divnih kompozicija se stvorilo koje idu i koje pevaju, i da živi, muzika živi i ona treba da živi i dalje. Na kraju festivala su dodeljena priznanja, plakete učesnicima, partnerima, sponzorima koji su pomogli u realizaciji događaja, koji traje već 25 godina.